Kiša pada, ali nadamo se da će u petak, kada mi organizujemo ovo naše takmičenje, ipak biti malo lepšeg vremena, jer kada se peca, ribolovci ne vole da pada kiša, ali tu su propozicije i mi ne možemo nikako da odložimo to takmičenje. Klub sportskih ribolovaca Trnjana i Strnjana organizuje opštinsko pojedinačno klubsko prvenstvo seniora u sportskom ribolovu u kategoriji lov ribe udicom na plovak. Pravo učešća na ovom takmičenju imaju svi članovi naše organizacije, stari od 18 godina, koji imaju kupljenu ribolovačku dozvolu za tekuću 2014. godinu. Skup svih takmičara je zakazan u 7:30 na crvenoj zemlji druge plaže Bovanskog jezera. Takmičenje traje 4 sata, boduje se sva upecena riba. Za pobednike su obezbeđeni prelazni pehar, kao i 3 pehara, 3 medalje, 3 diplome. Prvi 6 takmičara, koji budu najbolji na ovom prvenstvu, imaju obezbeđeni prolaz na zonsko prvenstvo, biti održano također na Bolonskom jezeru idućeg vikenda, znači 26. i 27. aprila. Rok za prijavu svih naših takmičara je 18. april 2014. godine do momenta početka takmičenja na samom Bolonskom jezeru. Mogu da vam kažem da ima interesovanja i nadamo se da ćemo imati najmanje 10-15, pa možda i više takmičara. Kao i svake godine, tradicionalno naša organizacija na licu mesta prema malu zakusku za sve učesnike i takmičare ovog zanimljivog takmičenja. Znači, tu ćemo vjerojatno nešto kuvati i plus ćemo prljiti ribu i družit ćemo se malo, podijelit ćemo nagrade, samo da nam lepše bude vreme.